Izleti za djecu predstavljaju kratak predah od rutine koji je uvek dobrodošao. Deca predškolske i starije vaspitne grupe sa teritorije opštine Čajetina danas su u pratnji svojih vaspitačica i pedagoga proveli dan u drugačijem okruženju. Njih 150-oro obišli su ski centar Tornik i Dino park na Zlatiboru. Danas je po planu da realizujemo izlet starijih i pripremnih predškolskih grupa na Tornik i idemo u Dino park. Biće oko 150-oro dece starijeg i predškolskog uzrasta. Ovdje ćemo malo da prošetamo ako uspemo da se popenjemo na vrh gore Tornika. Ako ne, skratit ćemo malo rutu. Posle idemo u Dino park da se poigramo sa tim tamo, da vidimo te njihove sadržaje, na njihov poziv idemo. Odziv dece kada su u pitanju sadržaja ovog tipa, kako kaže pedagog vrtića, uglavnom je 100%. Sunčan oktobarski dan učinio je izlet još lepšim, a na licu dece bio je vidan samo osjećaj zadovoljstva i ushićenosti. Ja sam ovdje prvi put. Jel ti se sviđa ovdje? Da. A gdje posle ideš? U Dino parku. I šta sve ima u Dino parku? Ima šaloši. To je opasno i može da baci kamen. Ima neki veliki zid gdje se penjete i ima igralište. I gdje ideš kasnije? U Dino park. Ti si ponjela neki sendvič da ručiš? Ponjela sam, ali sam ga pojela. Za sutra, 16. oktobra, u planu je da se u saradnji sa Crvenim krstom i zaposlenima iz Doma zdravlja obeleži Svjetski dan zdrave hrane. Deca će biti upoznata sa zdravim načinom ishrane i piramidom ishrane, učestvovat će u pravljanju raznih vrsta šejkova i zasladiti se plazmom i voćem. Neke od aktivnosti koje u narednom periodu ima predškolska ustanova Radost jesu i poseta umetničkoj školi u Užicu i pozorišnim predstavama koje se ove sedmice igraju u okviru oktobarskih čarolija.